Poštovani gledalci, dobroveče, počinje Hronika Pirotskog okruga na Dlanu, upravo ovo nedeljno izdanje. Otkako je 2011. godine ukinuto služenje vojnog roka, mladići i devojke starosti od 19 do 30 godina mogu da se prijave za dobrovoljno služenje vojnog roka. O tome je za našu televiziju govorio načelnik Centra Ministarstva odbrane u Pirotu, potpukovnik Srđan Jovanović. U večerašnjoj emisiji najavljujemo i kulturne događaje zakazane za ovu nedelju. Sutra će biti otvorena izložba udruženja Pirgos Art, a u sredu ćete moći da pogledate jednu interesantnu predstavu. Najavljujemo i koncert rock grupe Električni orgazam. Oni će održati koncert u Pirotu u subotu, promovišu svoj novi album, a ukoliko ostanete sa nama i ukoliko vam se posreći, možete da osvojite karte za ovaj koncert. U susret koncertu naš gost je Nikola Jovanović iz organizacije Rock'n'Roll Promotion, sa njim razgovara Denis Ranđelović. Vikend za nama bogat je sportskim događajima. Uspeo je Đorđe Rančić da se dobro pokaže na jednom međunarodnom turniru, a pokazale su se i fudbalerke na turniru u Crnoj Gori. Čućete i kakve su rezultate ostvarili i ostali naši sportisti. Ostanite sa nama, 10 dana na početku. Na sednici gradskog veća u sredu biće razmatrana odluka o budžetu za narednu godinu. Kakvo je interesovanje za dobrovoljno služenje vojnog roka sa oružjem u Pirotskom okrugu? Pirotski strelac Đorđe Rančić osvojio bronzu na međunarodnom turniru Trofej Beograda. Osjećati se sigurnije, živjeti lagodnije, to svi želimo. Liderski tim profesionalaca u službi vašeg ležernijeg života. Jer kad imate sigurnost, sve drugo su sitnice. Dunav osiguranje. Na sednici gradskog veća u sredu pred članovima veća biće utvrđivanje predloga odluke o budžetu Pirota za narednu godinu i utvrđivanje kadrovskog plana gradske uprave, službe za internu reviziju i gradskog pravobranilaštva Pirota za narednu godinu. Sednica Skupštine grada zakazana je za petak. Osim odluke o budžetu grada za narednu godinu, na dnevnom redu je i donošenje rešenja o obrazovanju komisije za izradu predloga statuta grada Pirota radi usaglašavanja sa zakonom o izmenama i dopunama zakona o lokalnoj samoupravi. Posle određenih organizacionih promjena u Vojsci Srbije, na čelo Centra Ministarstva odbrane u Pirotu došao je potpukovnik Srđan Jovanović. On je za našu televiziju govorio o dobrovoljnom služenju vojnog roka. Prema njegovim rečima, interesovanje za dobrovoljno služenje vojnog roka se poslednjih godina smanjuje u Pirotskom okrugu. Za dobrovoljno služenje vojnog roka sa oružjem mogu da se prijave devojke i mladići starosti od 19 do 30 godina. One osobe koji budu žele služenje vojnog roka se prijavljuju u Centre Ministarstva odbrane za lokalnu samoupravu ili Kancelarije Ministarstva odbrane u opštinama i nakon ispunjavanja opštih i posebnih uslova oni se upućuju na dobrovoljno služenje vojnog roka sa oružjem. Interesovanje je u ranijih godina bilo mnogo veće. To se malo smanjilo u zadnjih nekoliko godine samim tim jer je povećano i zapošljavanje u samim gradovima, odnosno opštinama, nakon otvaranja nekih fabrika kako u kojoj opštini, tako da je u nekom trendu opadanja, ali još uvijek ima dovoljno kandidata za upućivanje na vojni rok. Napomenuo bih da bi za ovo vreme sa teritorije Pirotskog upravnog okruga poslato preko 200 kandidata na dobrovoljno služenje vojnog roka. Služenje vojnog roka pruža mogućnost zapošljavanja u Vojsci Srbije i napredovanja u službi, kaže potpukovnik Jovanović. Šansa je izuzetno velika, naročito u ovih zadnjih nekoliko godina, jer je strategija doneta tako da na samom služenju vojnog roka, dok su još vojnici, popunjavaju, da kažemo, želje i konkurišu za kasnije zaposlenje u nekim jedinicama vojske. Tako da imamo primora da posle odsluženja vojnog roka već posle 2-3 meseca pojedini vojnici se zaposle kao vojnici po ugovoru u jedinicama Vojske Srbije. Vojska Srbije i Ministarstvo odbrane u februaru naredne godine raspisat će konkurs za prijem kandidata u vojne škole.
Na konferenciji gradske organizacije SPS-a u Pirotu jednoglasno je predloženo da se za predsjednika SPS-a izabere Ivica Dačić, saopšteno je iz Pirotskog odbora partije. Delegati mesnih odbora jednoglasno su predložili za člana glavnog odbora aktualnog predsjednika gradskog odbora Vidojka Panajotovića. Za člana nadzornog odbora predložili su Slavišu Svilarova, a za člana statutarne komisije Sašu Igića. Konferenciju je otvorio predsjednik gradskog odbora SPS-a Vidojko Panajotović, a gost je bio potpredsjednik SPS-a Novica Tončev. Predloženi su delegati 10. kongresa SPS-a iz gradskog odbora. Kongres će biti održan 22. decembra u Beogradu. Crveni krst Pirot i Zavod za transfuziju krvi iz Niša organizuju sutra još jednu akciju dobrovoljnog davanja krvi. Akcija će biti organizovana u prostorijama Crvenog krsta Pirot u Jevrijskoj ulici broj 2 od 9 do 16 sati. Eto, poziv svim dobrovoljnim davaocima i onima koji žele da postanu dobrovoljni davaoci da daju krv sutra, dakle od 9 do 16 sati u prostorijama Crvenog krsta Pirot. Obuka za nastavnike sa područja školske uprave Niš koji rade sa migrantima održana je minulog vikenda u osnovnoj školi Dušan Radović u okviru projekta Nastavak podrške za povećanje i unapređenje kapaciteta za upravljanje migrantskom krizom u Srbiji. Predstavnicima obrazovnih ustanova predstavljeno je uputstvo za uključivanje izbjeglica tražilaca azila u sistem obrazovanja i vaspitanja. A u gimnaziji u Pirotu održan je seminar pod nazivom Učeničko preduzetništvo u funkciji održivog razvoja. Seminaru je prisustvovalo 30 nastavnika koji su se bavili pitanjima održivog razvoja u društvenoj zajednici. Cilj seminara je sticanje znanja kojim će se kod učenika razvijati preduzetničke veštine, strategije i ideje zasnovane na konceptu održivog razvoja. Slede teme iz oblasti kulture. Godišnja izložba Udruženja likovnih umetnika Pirgos Art biće otvorena sutra u galeriji Čedomir Krstić. Na izložbi će posetioci moći da vide 50 radova članova ovog udruženja. Otvaranje je u 19 sati. Predstava pod nazivom Vrapčić biće izvedena u sredu na sceni Pirotskog pozorišta. Reč je o predstavi u kojoj se na interesantan način govori o posljednjim danima čuvene francuske šansonjerke Edith Piaf. Predstava je koprodukcija Puls teatra iz Lazarevca i Knjaževsko-srpskog teatra iz Kragujevca. Počinje u 19 sati. Karte po ceni od 300 dinara u prodaju su na blagajni pozorišta od 18 sati. Kultna srpska grupa Električni orgazam dolazi u Pirot i kao što možete da vidite po ovom najavnom plakatu, koncert će biti u subotu. Detaljnije o ovom koncertu razgovaram večeras u Hronici okruga sa Nikolom Jovanovićem iz organizacije Rock'n'Roll Promotion, Rock'n'Roller Promotion, da budem precizniji. Nikola, dobroveče i hvala na vremenu. Dobroveče, hvala i vama. Da. Dakle, koncert je zakazan za subotu u Pirotu. Tako je, subota 15. decembar, promocija novog 12. studijskog albuma Gde smo sad? Bend je, kao što ste rekli, a ljudi ih znaju već skoro 40 godina na sceni od 80. godine, eto sljedeće godine bit će tih 40 godina. U Pirotu nisu bili nekoliko godina, prošli put je bilo u okviru osveženje festa. Evo sada prvi samostalni nastup posle 40 godina, eto nekako nisu se stekli uslovi pre toga, nažalost, da dođu i odsviraju taj koncert, ali eto, po prvi put samostalni nastup u klubu Tvrđeva, subota 15. decembar, promocija novog albuma Gde smo sad, uz hitove iz cele karijere, znači 2 sata će svirati, nakon toga 16. decembra sviraju u Nišu, u Feedbacku, onda 21. decembra u Vranju, to je klub Darkwood, 22. decembra u Leskovcu, Tesla Bar, znači mini turneja na jugu Srbije, nakon toga sviraće i po celoj zemlji, Evropi, svetu, oni sviraju i po Čikagu, već Evropa tu, Austrija je neka, eto, u Beču dosta naših bendova svira, jer naši ljudi ipak dosta žive i tamo, znači po Nemačkoj, Švedskoj, tako da, evo, ovo je tek početak turneja, ako zna koliko će koncerata biti do kraja iste. Pomenuli ste sada, ovo je i prilika za promociju 12. studijskog albuma ove grupe, ostali su verni svom zvuku. Pa da, jeste. Orgazam se uvek menja od samog početka. Oni su krenuli sa tim nekim punkom, kroz New Wave, onda
klasična rock'n'roll faza je bila tamo negde sredinom 80. godina, početkom 90. to je nastoji taj veliki hit, igra rock'n'roll cela Jugoslavija po kojem ih svi znaju, jeli? A onda su krenuli nekim putem, da kažemo, nekog funk, ajde, tako da kažemo, neki blues, recimo, tako da posljednji album meni liči na posljednji album Rolling Stonesa, koji su i velika inspiracija Gilletu i celom bendu, tako da, eto, nekako su ih nesvesno ili svesno pratili kroz celu karijeru, ali ipak, kao što ste rekli, ostali su svoji, a menjali se, znači nije bilo dosadno jedno te isto, nego iz godine u godinu, iz albuma u album, sve to bilo drugačije, a ipak su ostali dosledni sebi i svom zvuku. E, a sada ste rekli, menjali su se i ceo taj put moći će u stvari da čuju posetioci ovog koncerta. Tako je, od paket aranžmana, znači gde su zapravo bili zastupljeni sa još nekoliko bendova, što je jedan od najbitnijih albuma u istoriji jugoslovenske rock'n'roll i pop scene, tako da od paket aranžmana do ovog posljednjeg albuma Gde smo sad, znači svih 12 albuma bit će na repertoaru, svi hitovi koje publika želi da čuje, sada da ih ne nabrajemo, oni koji vole orgazam znaju. Interesovanje je odlično, ja očekujem da će Tvrđava biti puna zaista, mislim, tako da bend to i zaslužuje, a i Pirot zaslužuje, jer nažalost ovde na jugu nema toliko dobrih koncerata, a ovo je prava prilika da se ljudi prisete šta su slušali pre 10, 20 ili 40 godina. Dakle, ovaj koncert organizuje organizacija Rock'n'Roller Promotion, čiji ste i vi član. I rekli ste da je ovo mala, odnosno mini turneja, Pirot je prva stanica zapravo na toj turneji. Tako je, da. Odavde sve počinje. Tako je, pa sve kreće s juga, što se kaže. Znači, eto, još jednom, Pirot je 15. decembra, to je sledeća subota. Znači, nakon toga Niš 16. decembra Feedback, 21. decembra Vranje, Klub Darkwood i 22. Leskovac, to je Tesla bar, tako da eto, 4 koncerta na jugu, pa onda sve ostalo, ostatak zemlje, regione, Evrope i sveta. Za sada 4, ne sumnjamo da će biti i novi datum. Da, biće sigurno. Hvala mnogo Nikola na ovom gostovanju. Hvala i vama. Hvala još jednom. A za kraj ovog razgovora delimo 3 puta po 2 karte za koncert grupe Električni orgazam u subotu u Pirotu. Dakle, 3 najbržih vas gledalaca koji se jave na broj telefona 313-800 dobit će po 2 karte za koncert ovog benda. Hvala još jednom. Hvala i vama. Čuli ste, poklanjamo 3 puta po 2 karte, naš broj telefona 313-800, očekujemo vaš poziv, budite brzi. Nastavljamo sportskim temama. Minuli sportski vikend obeležio je strelac Đorđe Rančić osvajanjem bronzane medalje na trofeju Beograda i kadetkinje ženskog fudbalskog kluba Jedinstvo osvajanjem 3. mesta na međunarodnom turniru u Crnoj Gori. U sportskom pregledu čućete detaljnije informacije o njihovom uspehu, a čućete i ostale rezultate naših sportista. Pirotski strelac Đorđe Rančić osvojio bronzanu medalju u disciplini standardna vazdušna puška u juniorskoj konkurenciji na međunarodnom turniru Trofej Beograda. U žestokoj konkurenciji, u toj disciplini bilo je 45 takmičara iz 11 zemalja sveta, Rančić je do odličja stigao odličnim rezultatom 620,7 krugova. Zlato je osvojio Japanac Shimada Tuši, a srebro Mađar Petar Vas. Fudbalerke Pirotskog jedinstva osvojile su 3. mesto u kadetskoj konkurenciji na međunarodnom turniru prijateljstva koji je minulog vikenda po 5. put održan u Pljevljima u Crnoj Gori. Naše fudbalerke su prvog dana savladale Tiveriju iz Makedonije sa 1-0 golom Anastasije Ćirić, ekonomist iz Crne Gore sa 1-0 golom Ane Mladenov i Beogradsku Crvenu zvezdu sa 2-1. Oba gola postigla je Milica Popović. U polufinalu ženski fudbalski klub Jedinstvo 2014 poraženi od domaćina turnira ekipe Breznice sa 2-0. Kako je Breznica u finalu savladala Sarajevo sa 3-2 posle boljeg izvođenja penala, Jedinstvo je pripalo 3. mesto. U posljednjem kolu jesenjeg dela prvenstva Super B lige ženski rukometni klub Pirot je na gostovanju u Pančevu poražen od istoimene ekipe sa 25-23, poluvreme 13-9. Naše rukometašice pružile su žestok otpor favoritu, iako je domaćin imao malu pomoć sudija. U 27. minutu direktno je isključena Miljana Đorđević, a u posljednjem minutu i naš trener Nina Tošić. Uprkos čudnom sudijskom kriterijumu, pirotske rukometašice bile su na pragu iznenađenja. U trenucima kada su mogle da sustignu Pančevke, promašile su nekoliko zicera, tako da su praktično same krive za ovaj poraz. Najefikasniji u našem timu bila je Danijela Kričak sa 8 golova.
Prvi deo prvenstva ženski rukometni klub Pirot je završio na sedmom mestu sa 9 osvojenih bodova. U 11. kolu druge lige košarkaši Pirota pobedili su Zemunu ekipu Zemun Fitofarmacije rezultatom 79-74. Najefikasniji u našem timu bio je Mitić sa 16 poena. Mukanović i Ilić postigli su po 12. Narednog vikenda košarkaši Pirota dočekuju bivšeg prvaka Stare Jugoslavije, ekipu Proletera iz Zrenjanina. U 10. kolu prve lige Istok, omladinski rukometni klub Pirot je na gostovanju u Bujanovcu poražen od domaće ekipe BSK Heba sa 32-27, poluvreme 15-10. U izuzetno hladnoj sali naš tim je prvi gol postigao tek u 13. minutu. Posle toga, i pored dobre igre, naši rukometaši nisu imali snage da sustignu rivala. Kod omladinskog rukometnog kluba Pirot najefikasniji sa po 6 golova bili su Dimitrije Cvetković, Stevan Živković i Nikola Kostovski. U 8. kolu druge lige stonoteniski klub Radnički iz Pirota pobedio je na gostovanju u Nišu ekipu Stoni sa 4-0. Za naš tim igrali su Filipović, Janačković i Danijali. Ovo je 6. pobjeda stonotenisera Pirota u sezoni. U posljednjem kolu jesenjeg dela prvenstva 23. decembra dočekuju Dubočicu iz Leskovca. Zaista ste bili brzi, moram da proglasim ovu mini nagradnu igru završenom. Karte za koncert grupe Električni orgazam dobili su Katarina Milenković, broj telefona 501 i tako dalje, Kristina Mitrović, broj telefona 319 i tako dalje, i Tatjana Mić, broj telefona 062659. Čestitamo, pratite nas i dalje, možda vas ponovo iznenadimo. Nastavljamo o sportskim temama. Na prvenstvu Istočne Srbije za tenisere do 18 godina održano minulog vikenda u Nišu, Piroćanac Lazar Radenković, koji nastupa za ekipu Teniske akademije Živković iz Niša, u finalu je poražen od Alekse Ćirića iz kluba Niketa Remizijenski iz Bele Palanke rezultatom 0-2 po setovima 2-6 i 0-6. Ćirić je osvojio prvenstvo prepustivši svojim protivnicima samo 8 gemova tokom čitavog turnira. A u 9. kolu druge lige Istok odbojkašice Pirota poražene su na svom terenu od desetke iz Niša sa 3-0 u setovima. Evo izveštaje. Odbojkašice desetke iz Niša, trenutno vodeći u drugoj ligi Istok, opravdale su ulogu favorita u susretu sa ženskim odbojkaškim klubom Pirot i za samo 60 minuta igre pobedile u hali Kejsa 3-0 u setovima. Prava borba vođena je samo u drugom setu. Gošće iz Niša su dominirale i pokazale da su jedan od najozbiljnijih kandidata za plasman u viši rang. Moj komentar je da smo odlično igrale i da ako ovako nastavimo, mislim da ćemo da uspemo da uđemo u prvi rang. Dobra ekipa, dobro se družimo, atmosfera na nivou i sve u redu. Tako da, čestitke za nas, a i za suparničku ekipu. Mi smo ove godine ušli neki pobednički ritam, da se kaže, tako da očekivali smo i mi pobedu, ali ovdje u Pirotu nikad nije lako, pogotovo fantastična publika. Pohvalio bih publiku stvarno, tako da nikad ovdje nije lako da se dobije. Odbojkašice Pirota sigurno su mogle da pruži bolji otpor, iako ne možemo da im zamerimo na borbenosti. Utakmica je bila dobra i protivnik je bio zaista jak, prve su na tabeli, potrudile smo se koliko smo mogle da im pariramo, ali njihova borbenost je presudila i želim da im čestitam ovom prilikom. Malo smo bili dekoncentrisani, to se vidjelo od samog početka, ne znam šta im je bilo, da li je tu bila neka trema u pitanju ili to je njihovo liderstvo na tabeli, verovatno. Možda smo malo opušteni ušli u tu igru. Ja sam im rekao da ne treba da jurimo neke bodove protiv ovakvih ekipa, ali treba da izvučemo maksimum iz svake utakmice i da tamo gde možemo da uzmemo bodove da to iskoristimo. U narednom kolu ženski odbojkaški klub Pirot u četvrtak gostuje u Leskovcu gde se sastaje sa ekipom Dubočice. Ovog vikenda poraz su doživjeli i odbojkaši Pirota također na domaćem terenu od ekipe Vranja. Odbojkaši Pirota nisu uspjeli da iznenade ekipu Vranja u 9. kolu druge lige Istok. Gosti su u hali Kej slavili sa 3-0 po setovima 25-21, 25-19 i 25-14. Gosti, u čijim redovima su i dva bivša igrača Pirota, iskoristili su svoje iskustvo i sasvim zasluženo osvojili sva tri boda. Na početku malo smo loše ušli, da kažem, iz autobusa direktno na teren, to je možda malo presudilo u prvom delu utakmice da budemo malo stegnuti, ali posle kako je meč otmicao bili smo opušteni i rezultat je došao.
ti radiš tamo, kakav je osjećaj igrati protiv svog bivšeg kluba? Pa da, ovo mi je već treća, četvrta utakmica za klub, pa ne znam, uvek se rado se vraćam na ovaj teren i ovaj, drago mi uvek su, da kažem, dobre emocije kad se igra na domaćem terenu, da kažem, gde sam proveo pola života svog. Naši mladi odbojkaši u prva dva seta bili su ravnopravni sve do 16. poena, ali u finišu kao da nisu imali snage i koncentracije. U trećem setu su se praktično predali. Bodove će morati da traže protiv slabijih ekipa. Mislim da je iskustvo pre svega presudilo, mi smo svi mladi momci, oni su dobro odigrali utakmicu, ja sam zadovoljan kako su i moji saigrači odigrali utakmicu, tako da Vranje je jedna od boljih ekipa ove lige koja se bori za veći rang takmičenja. Tako da čestitam im ovom putom na pobedi. Vranje je tradicionalno uvek neugodan protivnik, kako na domaćem terenu, tako i u gostima kod njih. Kažem, opet pokazalo se to, dosta smo mlađa ekipa, mi nastupamo sa maltene sa kadetskom ekipom, pored tri igrača koji imamo iz, da kažem, iz lave ovaj, seniorske postave. Tako da eto, to se najbolje pokazalo možda i u drugom setu pri rezultatu 16-12. Došli do tog neiskustva, do pada koncentracije, gde su gosti to umeli da iskoriste i posle toga sve je bilo lakše za njih. U narednom kolu odbojkaški klub Pirot gostuju u Prokuplju, gde se sastaje sa ekipom Topličanin 97. Poštovani gledalci, stigli smo do kraja današnje emisije. Ostanite uz program regionalne televizije Pirot, naša naredna informativna emisija je Dnevnik 2 od 20:30. Želim vam prijatno večer.